Učenici osnovne muzičke škole priredili su svojim roditeljima, prijateljima i sugrađanima završni koncert povodom završetka školske godine. Koncert je bio prilika da se oda priznanje onima koji su pokazali znanje i umijeće na međunarodnim festivalima u Tivtu, Smederevu, Sarajevu i Skoplju, te festivalu mladih muzičara u Crnoj Gori, gdje su naši mladi muzičari osvojili 3 prva, 3 druga i 2 treća mjesta u bitno izmijenjenim propozicijama. Direktorica škole, magistar Sanja Radulović, je istakla da završnim koncertom učenika osnovne škole predstavljaju najmlađe nade koje obećavaju talentovanu djecu, a već umjetnike. Dolazite vi, nove generacije, koje nosi improvizacije, inovativnost i kreativnost. Vi ste ti koji će obogatiti tradiciju modernim izrazim i aranžmanima, čuvati kulturnu baštinu Crne Gore. Dragi učenici, pred vama je budućnost. Vi ćete saditi, njegovati, širiti nove grane umjetnosti. Direktorica je zahvalila učenicima i mentorima koji su ostvarili značajne uspjehe na takmičenjima školske 21. 22. godine i uručila im prigodna priznanja. U disciplini violina Luka Bajović, Dajana Tadić. Solfeđo Aleksa Vuksanović, Jana Zečević, Vladana Ranitović, Luka Bajović. Harmonika Luka Miljanić, Blagoje Karadžić, Jakša Bataković. Gitara Andrija Backović, Stefan Tijanić. Klavir Emilija Pejaković, Una Pejović, Iva Bulajić. Flauta Anica Radulović, Pavle Zečević, Hana Jauković, a priznanje je uručeno i korepetitoru Ivani Pešić. Osim takmičara nastupili su i učenici koji su sa svojim nastavnicima vrijedno i požrtvovano radili tokom cijele školske godine. Sa odsjeka violina Lana Rakočević, Zoja Minić, truba Đorđe Brborić, Andrija Kotri, klavir Helena Backović, Lana Banićević, Maša Milović, Dunja Bataković, saksofon Sergej Nikolić, harmonika Vuk Vujačić i kamerni duo Ana Jušković, flauta i Nađa Papović, klarinet. Završni koncert je i ogledalo rada mentora, naglašava Milena Popović, profesorica solfeđa i teorije muzike, čiji učenici su na takmičenju na Cetinju ostvarili veoma zapažen uspjeh, osvojivši od mogućih 6 nagrada koje su dodjeljivane u 2 discipline, 1 prvo, 2 druga i 1 treće mjesto. Bili smo jedna od rijetkih škola koja je imala hrabrosti da se pojavi na ovom festivalu, koji zahtijeva mnogo toga. Mnogo rada, mnogo truda, mnogo prije svega spremnosti samih učenika da odvoje svoje slobodno vrijeme, a zatim naravno i mene kao mentora da im se posvetim onako kako oni to zaista zaslužuju. Sljedeće druženje najavljeno je za četvrtak 9. juna kada će biti održano veče Benjamina Britna, a nastupit će studenti Muzičke akademije sa Cetinja.